U današnjem izdanju Scene govorimo o filmskim festivalima, o jednom kultnom bendu, a za kraj vas i danas vodimo u London na još jednu modnu reviju u okviru Fashion Weeka. Ja sam Adrijana Gavrić, dobrodošli. Otvoren je konkurs za prijem filmova za 6. internacionalni festival dokumentarnog i kratkog igranog filma Viva Film Festival 2020. koji će se i ove godine održati u Sarajevu i još 17 gradova Bosne i Hercegovine od 16. do 20. septembra. Iz direkcije festivala su kazali da očekuju predstavnike 30 zemalja sa preko 60 filmova u svim kategorijama, a filmovi koji budu izabrani u glavnu selekciju biće prikazani za 4 dana festivala u svim gradovima u isto vrijeme. I ove godine autori će se takmičiti za prestižne nagrade u 4 kategorije – religija, ekologija, turizam i omladinski. Rok za dostavu filmova i prijava je 30. april, a rezultati zvanične selekcije biće objavljeni najkasnije do 31. maja ove godine.